Tema današnjeg videoklipa je kakva je bezbednosna situacija u i oko Srbije i šta se može očekivati kao razvoj događaja u narednih par godina. Svi smo svedoci da u poslednjih par godina se bezbednosna situacija, pre svega za Srbe, usložnjava u bivšim republikama SFRJ i Jugoslavije, kao i u delovima Republike Srbije. To je naročito izraženo u Bosni i Hercegovini, kao i u južnoj srpskoj pokrajini Kosovu i Metohiji. Najviše je ugrožena nealbanska populacija na Kosovu i Metohiji, a u poslednje vreme i sve nacije u Bosni i Hercegovini koji ne pripadaju takozvanim unitarnim snagama, odnosno pripadnicima Bošnjaka. Prema rečima politikologa Aleksandra Pavića, najava sve lošije političke i bezbednosne situacije po srpsku populaciju na prostoru Zapadnog Balkana je počela sa obelodanjivanjem non-papera slovenačkog političara Janeza Janše. U tom dokumentu on iznosi predloge da se deo Republike Srpske treba pripojiti Srbiji, kao i 3 opštine na severu Kosova. Taj dokument u stvari zagovara razmenu teritorija gde bi Srbija pripojila samo istočni deo Republike Srpske i samo 3 opštine na severu Kosova. Polovinu Republike Srpske bi prepustila Federaciji Bosne i Hercegovine i sve južno od reke Ibar fantomskoj državi Kosovo. Kakav bi onda bio scenarij odcepanja Republike Srpske? Prema rečima politikologa Aleksandra Pavića, Republika Srpska bi se podelila u distriktu Brčko, koji je posebni entitet, ali je pod većom kontrolom zvaničnika iz Sarajeva. U samom gradu bi bila angažovana NATO jedinica veličine par bataljona, odnosno oko 1000 pripadnika NATO snaga. Time bi se Republika Srpska pocepala na siromašniji istočni deo koji bi pripao Republici Srbiji i zapadni bogatiji deo koji bi pripao Federaciji Bosne i Hercegovine. A šta bi Srbi sa obe strane Drine mogli da urade da zaštite srpske interese? Prema rečima politikologa Aleksandra Pavića, treba sa Rusima na vreme dogovoriti sve moguće akcije u slučaju takvog razvoja događaja, da Srbi unapred znaju na čemu su i da li mogu vojno da se oslone na podršku Rusije. Po njemu, Kina se ne bi mešala vojno u nekim novim sukobima na Balkanu, iako ima značajne investicije u Srbiji u sklopu njihove ekonomske ekspanzije u projektu Pojas i put. Po izjavi Pavića, što se tiče vojne podrške Rusije, treba računati da će se u Srbiji ponovo pojaviti par baterija sistema PVO dugog dometa S-400, a trebalo bi računati i na onu bateriju S-400 koja je bila prikazana na zajedničkoj PVO srpsko-ruskoj vežbi 2019. godine. Kako tvrdi Pavić, do danas nije objavljeno da se ta baterija S-400 vratila za Rusiju, pa treba računati i na te skrivene efektive ruske vojske u Srbiji. Naravno, S-400 PVO kišobran je samo preduslov da se izvrše vojne akcije i same Republike Srpske uz artiljerijsku pomoć Vojske Srbije koja bi dejstvovala samohodnim haubicama Nora M15 kao i modernizovanim samohodnim i višecevnim lanserima raketa M77 Oganj koji sada imaju domet do 40 km jer koriste modernizovane rakete. Jaka artiljerijska podrška i nemogućnost delovanja NATO avijacije uz osvedočeno iskustvo boraca Republike Srpske bi vratili kanton Brčko pod okrilje Republike Srpske. U narednim akcijama bi trebalo osigurati zapadne i južne granice Republike Srpske dejstvom oklopno mehanizovanih jedinica i pešadije na pravcima Banja Luka, Prijedor, Banja Luka, Mrkonjić Grad, Šipovo, istočni pravac Bjeljina, Zvornik, Bale i dalje prema jugu i Hercegovini i opštini Trebinje. Hrvatska većina u zapadnoj Herceg Bosni će se pripojiti Republici Hrvatskoj, kako je i naznačeno u non-paperu Janeza Janše, i time će se zapadni deo Bosne i Hercegovine iskristalisati prema nacionalnom stanju na terenu, a time će se osujetiti i bilo kakva moguća akcija bosansko-hercegovačke armije
da iz centralne Bosne deluje na Republiku Srpsku. Kako politikolog Pavić naglašava, kao dodatno vojno-politički pritisak na Srbiju, pratići pogoršanje bezbednosne situacije za nealbance na Kosovu i Metohiji. Inače, bezbednosna situacija za ove nacionalne grupe već godinama izrazito loša i tu se pre svega radi na eliminisanju Srba i ostalih nealbanskih zajednica, za sada psihičkim i fizičkim maltretiranjem žena, dece i staraca. Sa druge strane, na Kosovu i Metohiji se uveliko radi na opremanju kosovskih bezbednosnih snaga teškim naoružanjem, za sada pre svega oklopnim vozilima, teškim mitraljezima, raketnim bacačima, kako bi se ove snage pretvorile za par godina u respektabilnu oružanu snagu, odnosno u vojsku Kosova. Takva situacija može prvo da oružano eskalira na administrativnoj liniji Kosova i centralnog dela Srbije. Ohrabreni povoljnom bezbednosnom situacijom po albansku većinu, sitne oružane čarke mogu prerasti u otvoreni oružani sukob, gde bi se pored streljačkog naoružanja moglo upotrebiti protioklopna sredstva u cilju neutralisanja oklopne tehnike vojske Srbije. Ovakav neželjeni scenario može prouzrokovati odgovor srpske vojske, koja bi mogla takođe odgovoriti vatrom iz teških mitraljeza, a po potrebi i ručnim bacačima i protivoklopnim raketama radi razbijanja bunkera i utvrđenih vatrenih položaja albanskih jedinica. Ako dođe do širenja oružanih borbi, prvi na udaru na Kosovu i Metohiji će biti na severu ove srpske pokrajine, a zatim i Srbi i sve ostale nealbanske etničke zajednice koje danas žive u enklavama širom Kosova. Kako bi se jedinice KFOR u takvoj situaciji postavile je manje više poznato, pošto su do sada pokazale nezainteresovanost kada je bezbednost Srba i nealbanaca na Kosovu bila ugrožena. Pasivnost jedinica KFOR-a bi iskoristile i albanske jedinice poput specijalne jedinice ROSU i kosovske vojske, koje bi pokušale da zauzmu sva područja u kojima živi većinsko srpsko stanovništvo, kao i da prošire borbe na teritoriji uže Srbije u opštinama Bujanovac i Preševo, gde živi većinsko albansko stanovništvo. Deo tog albanskog stanovništva je učestvovao u vojnim akcijama protiv srpskih oružanih snaga i posjeduju vojničke veštine, kao i velike količine sakrivenog naoružanja koje lako mogu da aktiviraju. Radi sprečavanja iznenadnog udara protivnika treba ubaciti specijalne timove naoružane streljačkim naoružanjem i protivoklopnim sredstvima u dubinu teritorije Kosova, radi neposredne zaštite srpskog stanovništva na Kosovu i Metohiji od mogućih dejstava kosovskih snaga. Bespilotne letelice CH-92A izviđaju pokrete i položaje kosovskih snaga i KFOR-a. Jedinice vojske Srbije se stavljaju u najviši stepen pripravnosti na osnovu informacija o pokretu albanskih snaga na Kosovu. Oklopno izviđačka četa prikuplja podatke na prednjem kraju neprijatelja. Nakon nailaska na borbeno osiguranje neprijatelja dolazi do međusobne razmene vatre, do uništenja neprijatelja i potom se ova izviđačka četa vojske Srbije povlače iz borbe. Kosovske snage se mobilišu i dodatne jedinice nastavljaju prodor prema kopnenoj zoni bezbednosti, kako bi se spojili sa terorističkim grupacijama UČK na prostoru Preševa, Bujanovca i Medveđe. U tome ih sprečavaju jedinice za specijalne operacije iz 72. i 63. specijalne brigade, koje vatrom iz streljačkog naoružanja, teškim mitraljezima, ručnim bacačima i vatrom iz minobacača zaustavljaju dalji prodor kosovskih snaga na teritoriju uže Srbije. Deo specijalnih snaga vojske Kosova kreće sa centralnog Kosova ka jugu srpske pokrajine kako bi zauzela enklave sa srpskim življem. Dolazi do vatrenog okršaja albanskih snaga i timova za specijalna dejstva vojske Srbije, koji su infiltrirani u ove enklave od ranije. Ovi timovi dejstvuju streljačkim naoružanjem, minobacačima manje kalibra i protivoklopnim raketama. Sasređeno vatrom na pravce kretanja neprijatelja zaustavljaju njihov prodor u enklave i primoravaju ih na povlačenje u zaklone.
Istovremeno na severu Kosova dolazi do helikopterskog desanta koji izvode helikopterska jedinica Senke i mešovita helikopterska eskadrila. Osim pripadnika jedinica za specijalne operacije 72. i 63. padobranske brigade, desantiraju se i dronovi Mali Miloš kako bi se održale borbene linije, očistile albanske izviđačke grupe i sprečio prodor glavnine kosovskih snaga na sever Kosova. Paralelno sa učvršćivanjem linije odbrane na severu Kosova, vrši se helikopterski desant u srpskim enklavama na istoku i jugu Kosova i Metohije, a radi ojačavanja snaga koje brane ove enklave i dotura municije, medicinske opreme i hrane za srpske borce i stanovništvo enklava. Helikopterski desanti su zaštićeni iz vazduha MiG-ovima 29 srpskog ratnog vazduhoplovstva i sa zemlje jedinicama trupne protivvazduhoplovne odbrane opremljene sistemima Pancir S1, Kub i Pasars. Neophodne podatke za dejstvo lovačke avijacije i baterija PVO Vojske Srbije obezbeđuju trodimenzionalni radari AN/TPS-70. Kako su linije odbrane u sredinama sa srpskim stanovništvom ojačane po dubini i širini, radi što efikasnije odbrane od pojačanih jedinica albanskih snaga, pristupa se realizaciji pripreme i izvođenju kontraudara iz severnog, istočnog i zapadnog pravca. Nakon pripreme početnih elemenata za gađanje, angažovanje artiljerijskog komandno izviđačkih vozila BOV-KIV uvezanih sa artiljerijskim sistemom za upravljanje vatrom, jednovremenom brzom paljbom artiljerijske grupe i samohodnih oklopnih haubica Nora i Gvozdika, modernizovanih višecevnih lansera Oganj i Morava i minobacača kalibra 120 mm, izvršava se vatrena priprema napada. Sasređenom dejstvom lovačke avijacije i borbenih helikoptera u skladu neposredne vazduhoplovne podrške stvaraju se povoljni uslovi za nastupanje kopnenih snaga i upad u prednji kraj neprijatelja. Vatrenim dejstvom na glavnom i dva krilna pravca napada sa 3 tenkovska bataljona opremljenih modernizovanim tenkovima M84, AS1 i T-72 MS, kao i 3 oklopno mehanizovana bataljona opremljenih borbenim vozilom pešadije BVP M80 AB1, borbenim vozilima opremljenih raketama Maljutka za protivoklopnu borbu BOV Polo, priprema se sa velikih daljina izlazak na vatrenu liniju. Vatrena priprema juriša se vrši dejstvom iz svog raspoloživog naoružanja. Nakon izlaska na jurišni položaj vrši se iskrcavanje ukrsnih članova iz mehanizovanih odeljenja, izvršenje juriša, upad u prednji kraj neprijatelja i borba po dubini. U borbu se uvode čete druge linije, 3 tenkovske i 3 mehanizovane čete radi savlađivanja borbenih redova neprijatelja druge linije i potpunog uništenja snaga neprijatelja. U borbama po dubini razbijaju se ostaci neprijateljskih jedinica i time se završava operacija oslobađanja Kosova i Metohije.